Dobar dan, ja sam Marija Lindić, predsjednica udruge Etno Fletno Samobor i evo danas su žetvene svečanosti naše 13. tu na imanju obitelji Rešetar na Dubravi. Znači mi kao udruga svaku godinu imamo u drugom selu, u drugoj župi tako reći, imamo Samobor ima 3 župe i onda uvijek se preselimo. Sad smo se malo uzdigli, ušli smo malo na breg na Samoborsku Dubravu kod naših Rešetara s obzirom da su i ta obitelj je, isto su svi članovi naše udruge, pa eto sada se spremamo u 5 sati da idemo svi u koloni Marijaskom pjesmom do Ledine gdje ćemo imali prikaz žetvenih svečanosti. Blagoslovi Bože ovo jelo koje budemo blagovali nakon ovog teškog i mukotrpnog rada. Dobar tek. Evo, Bog vam blagoslovi. Dobar tek. Blagoslovi.